Zahvaljujem. Poštovanje, dragi gledaoci. Nedavno sam u emisiji Refleks televizije OBN razgovarao su ljudima koji itekako imaju što kazati u vezi nadbijevanja bosansko-hercegovačkih gradova vodom. Rekoše mi tada magistar Dževad Kolđo, međunarodni ekspert za smanjenje gubitaka u vodovodnim sistemima, i Branko Vučijak, profesor na Mašinskom fakultetu Univerziteta u Sarajevu, kako se mnogo toga može učiniti u ovdašnjim vodovodima. I kao primjer, ispričaše priču o sesiji koju su imali u Beogradu, gdje je Zenički vodovod i rad u njemu istaknut kao primjer u regionu. Današnji list Oslobođenje potvrđuje ovu priču o svom članku o vodovodu Zeničkom, između ostalog navode da iz godine u godinu, u zadnjoj deceniji, ovo preduzeće bilježi dobre rezultate. Iz godine u godinu povećava se i kapital firme. Prošla godina bila kruna svega, gdje je bruto dobit vodovoda i kanalizacije u Zenici bila oko 2,1 milion konvertibilnih maraka. Postigli su, ljudi moji, stepen naplate od 99,4%, što je također zadivljujući rezultat. Od 2005. sa opštinom su skupa počeli ulagati vlastita sredstva u infrastrukturu. Svuda gdje je opština radila asfaltiranje iz vodovoda su prije toga sanirali cijevi kvalitetno ili mijenjali instalacije vodovodne, pa su u pravilu mijenjali i kanalizacione sanirali isto tako kvalitetno, a negdje gdje su morali mijenjali. Pored toga napravili su značajan napredak u smislu širenja mreže. Direktor Zeničkog VIK-a Ekrem Kahriman istakao je da preduzeće iz godine u godinu ulaže više od milion maraka godišnje vlastitih sredstava u širenje javne vodovodne mreže ili kanalizacije. Godinama VIK Zenica ima najniže cijene usluga u Bosni i Hercegovini, iako su nedavno potpisali ugovor oko unapređenja vodovodne i kanalizacione infrastrukture vrijedan 21,5 miliona maraka, od čega su 12 miliona nepovratna sredstva, a 9,5 miliona kredit koji treba da se vrati. Ove ni iduće godine ne namjeravaju povećavati cijene usluga. Prema riječima direktora Kahrimana, vjerovatno će to učiniti 2018. ali na način da to korisnici neće mnogo osjetiti. Većina dobijenih sredstava treba da bude uložena u čistu vodu. Manji dio će biti uložen u kanalizaciju. Naravno, VIK treba da vrati kreditna sredstva za ovaj, ali i za projekat Plava voda. Ali nema potrebe da taj teret ide na korisnike, istakao je Kahriman za Oslobođenje. Eto, vidite, paraziti iz sarajevskog vodovoda i kanalizacije da može kad hoće. Eto, vidite, kadrovi nesposobni, stranački, da se može raditi sa dobitkom u poslovanju, da ljudi plaćaju redovno. Nema redukcija, a imali su ih. Ali u sarajevskom vodovodu više nego u Praškom ima zaposleni. Valja to poplaćati, a dugovi se gomilaju. Jel vidite vi koji teror nad građanima glavnog grada vršite već deceniju i više da može, ali vas postavila stranka, vama je zlatna kašika u rukama, a ljudi elementarnu potrebu za život, dakle vodu, dobiju onoliko koliko vi nesposobni odlučite da bi struju štedili preko nas koji vam mjesečno plaćamo kao da autopraonice u stanovima imamo. Bravo ljudima iz vodovoda i kanalizacije u Zenici. Vraćamo se OBN Info.